Rukovodilac službe za razvoj i projektovanje u Biljinskom vodovodu i kanalizaciji rekao je da su angažovana treća lica kako bi izvršila djelimičnu sanaciju oštećenja zgrade i vodotornja koja su izazvana vremenskim neprilikama. Ovih dana radi ekipa alpinista iskusnih koji imaju specijalnu opremu za rad na visinama i penjanjem, tako da to radimo, a da kažem, manjih obima radove. Međutim, radove kada budu značajniji, kada bude trebalo raditi skelu i raditi kompletnu rekonstrukciju i sanaciju, onda će svakako biti razgovora i koliko će biti mogućnost lokalna zajednica, to ćemo procijeniti u tom momentu. I na koji način iznaći sredstva da bi uradili detaljniju rekonstrukciju i sanaciju, pošto sam objekat je jedan od, da kažemo, obilježja grada Bijeljina. Značajno i s te strane trebalo posvetiti više pažnje. Rudić je napomenuo da je konstrukcija vodotornja stabilna, ali da zbog starosti otpada malter te tako pričinjava potencijalnu opasnost za prolaznike i vozila. Te radove provodimo s vremena vrijeme, znači kako bi radili preventivna neka sanacije, neke detaljnije sanacije prestoje u nekom narodnom periodu kada nađemo za to sredstva, tehnička rješenja pripremamo. I vidjet ćemo, znači, u skladu sa našim mogućnostima i zajednice, lokalnom zajednicom, znači ćemo zajedničkim snagama pokušati da neko trajno rješenje radimo. Ovo je sad samo trenutnog karaktera da bi, i preventivnog, da bi izbjegli oštećenja i dole povredu, znači eventualno prolaznika ili vozila oko objekta vodotornja. Zgrada vodotornja izgrađena je 1958. godine, visoka je 42 metra i to je najviša tačka u Bijeljini. Nekada je bila u funkciji ozračenja bijeljinskog vodovodnog sistema i nivelacije pritiska u mreži, a danas nema tu ulogu. Uloga je bila, znači, održavanje pritiska u tom dijelu mreže kada je bila manja mreža u Bijeljini i neke rezerve vode u smislu potrebe požarne zaštite, pošto zapremna vodotornja oko 1000 kubika. Znači, on je služio snabdijevanje u slučaju prekida električne energije neko vrijeme, snabdijevanje potrošača vodom dok ne obezbijedimo snabdijevanje strujom pumpe koje odvijaju. Međutim, u zadnje vrijeme i trebalo bi uraditi rekonstrukciju i sanaciju unutrašnjeg, znači samog vodotornja objekta, i tu trebaju značajna sredstva, pošto sad imamo na izvorištu određenu opremu koju nije neophodno da bude u funkciji vodotornja, trenutno nije u funkciji što se tiče vodosnabdijevanja. Iz vodovoda i kanalizacije apeluju na građane da u narednim danima, dok traju radovi, izbjegavaju ulicu pored vodotornja.